Članovi Atletsko-rekreativnog kluba Banovići krenuli su na svoj prvi supermaraton Banovići Srebrenica u dužini od 136 km. Na ovaj način banovićki trkači obilježit će 26. godišnjicu od genocida u Srebrenici. Trasa ide Banovići, Živinice, Kladanj, Vlasenica, Bratunac, odnosno Konjević polje pa Bratunac i Potočari. Planirano je da se u Konjević polju sastanemo sa maratoncima iz Bihaća s kojima ćemo zajedno u defileu ući u Potočare. Iz Banovića 25 trkača ide i trčat će se štafetno podijeljeno, da li 5, 10, 20 km, zavisno od spreme trkača. Tako da imamo obezbeđenje od 2 kombija, policijska uprava Banović, oni će nam biti pratnja prvu dionicu, za dalje ćemo vidjeti kako će biti. Uglavnom, mi se nadamo da će sve to biti u savršenom redu. Supermaraton je podržan od strane općine Banović, ali i brojnih drugih organizacija i pojedinaca. Svakako, podrška opštine nije izostala ni ovaj put, jer mi kao i svi, cijela javnost predani smo obilježavanju genocida u Srebrenici, jer trebamo da to podržavamo, obilježavamo i da nikad ne zaboravimo. Učesnici supermaratona nakon dolaska u Potočare 11. jula prisustvovaće komemoraciji, dženazi i ukopu identificiranih žrtava genocida.